Varemović. Imali prilike za kontru, možemo mi dotući Genku u ovom susretu, to je evidentno. Turković, sam je Muharemović, potpuno je sam Muharemović na drugoj strani, nije bilo ofsajda. Muharemović, gol! 2-1 za Sarajevo! Veldin Muharemović u 86. minuti! 2-1 vodi Sarajevo na Kristal Areni u Genku. Kakva sada erupcija oduševljenja! Kakva erupcija oduševljenja među navijačima! Slavit će se večeras i u Sarajevu, nevjerovatno! Pogledajte majstorsku loptu Turkovića! Nije bilo ofsajda, ali sjajan završetak akcije Veldina Muharemovića! Lob udarac za pamćenje, 2-1, lob udarac za treće pretkolo Lige prvaka, 2-0 bi trebalo Genku na Koševu. Kakav rasplet događaja u drugom poluvremenu, pogledajte radosti Musemića, pogledajte radosti Muhameda Laima. Hugo Bros je mislio da će pobijediti Sarajevo sa 3.